الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Probat ćemo biti što kraći, zbog zime. Mi smo prošli puta počeli govoriti o onima koji čine nepravdu, o onima koji su nasilnici. Pa smo spomenuli neke ajete, neke hadijese na tu tematiku. Naveli smo jedan ajet gdje kaže Allah Đelešanu وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِي الْأَبْصَارِ. Nemoj, kaže, da smatraš da je Allah Đelešanuhu nemaram prema onima koji čine nepravdu ili nasilje. Naprotiv, Allah Đelešanuhu im kaznu odgađa do dana kada budu pogledi ukočeni, pogledi izbezumljeni. A nema veće kazne da čovjek dobije od kazne toga dana. I navodi smetno do haditha između ostaloga, pa ćemo ga sad malo da komentarizati. Hadith bilježi imam Buhari u svome sahihu, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, inna Allahe le yumli li zalim. U rivajetu Allahe لَيُمْلِي الظَّالِمَ حَتَّى إِذَا أَخَذَهُ لَمْ يَفْلِتْهُ. Zaista kaže Allah Đelešanuhu onome koji čini nepravdu odgađa kaznu. Ovdje znači došao izraz, odnos odgađa mu kaznu da bi što više grijeha sebi nakupio. حَتَّى إِذَا أَخَذَهُ لَمْ jeflithu. Sve do određenog momenta, a onda kada ga Allah Đelešanuhu uzme da kazni, ne može ništa u tom momentu da bude spašeno. Pobjeć ne može više. Zatim je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ajete gdje kaže Allah Đelešanuhu وَكَذَارِكَ أَخْذُ رَبِّكَ. I tako kaže tvoj gospodar uništava وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Tako kaže također tvoj gospodar kada hoće da neki narod, odnosno selo ili grad uništi, uništi ga bolnom i teškom kaznom. Ovaj ajet kojeg je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje naveo nalazi se u suri Hud. Nalazi se u suri Hud. I nalazi se pred sami kraj te sure. I tako tvoj gospodar uništava narode, sela ili gradove, kao što je uništio i one koji su bili prije toga. Zbog čega? Zato što su nepravdu i nasilje činili. Ko od vas zna o čemu govori sura Hud? O čemu govori ta sura? Pa Allah Đelešanu na kraju završava, između ostalog, nije na kraju, završava otprilike u suru sa ovim dijelom ajeta ovoga. Uništavanje naroda, ne? Kojih naroda? Samo. Samo? Nabraja. Allah Đelešanuhu nabraja. Nagrada. Nabraja Allah Đelešanuhu ovoj suri narode koje je Allah Đelešanuhu uništio. A kome su dolazili poslanici? Pa govori o uništenju naroda Nuh alejhi selam.
Unište narod Nuha zbog čega? Zato što je taj narod prvi koji je počeo šta? Da obožavaju kipove. Prvi koji je počinio širk Allahu Đelešanu, pa i Allah Đelešanu uništio čime? Čime je uništio? Potopom i poplava. Ima li poplava danas? Zato kaže, وَكَذَلِكَ أَخْدُ رَبِّكَ I tako tvoj gospodar uništava sela i gradove. Zbog čega? Zbog onoga što su i narodi prije toga činili pa bili uništeni. Zatim govori o stradanju naroda Huda alaihi salam. Zatim govori o stradanju naroda između ostaloga Luta alaihi salam. Lut, narod Luta, zbog čega je uništen? Zbog čega? Zato što su imali šta razvrat. Narod prvi koji se najveći razvrat na Dunjaluku pojavio, Allah tako ga naziva najvećim razvratom na Dunjaluku. A šta je to? Da muškarac radi sa muškarcem ono što treba da radi sa svojom suprugom. Možete zamisliti, ima li toga danas? Uništen narod, kako je uništen, to smo spomenuli prošli put, Allah je uništio taj narod, kako podigo ga u nebesa, zatim strovalio na ono mjesto gdje su bili opački. Narod Šuajba je bio narod koji je zakidao na čemu? Na vagi i na litri. Pa je narod taj uništen i nije uništen? Uništen. Zakidao danas muslimanski narod na vagi i na litri? Zakida. Allah je nabrojao između ostaloga narode, narod Firauna. Zašto je narod Firauna uništen? Njegov narod, zbog čega uništen? Zbog toga što nisu povjerovali u Allaha Đelešanu, jedna stvar. Druga stvar, zato što je Firaun tlačio one koji su bili ispod njega. Vladar tlači one koji su ispod njega, koji su ga izabrali da bude na vlasti. Imamo ovoga danas. Vladar u zlatnim kulama živi, piramide sebi gradio. A narod njegov bio roblje. Imalo ovoga danas? Jer uništen? Uništen taj narod. Vladari u islamskom svijetu, ako se tako može da kaže, braćo moja draga, milijarde imaju. Milijarde u svojim posjedima. A narod njegov nema od čega da se školuje, nema od čega da preživi. Zato nije čudo kada pogledate situaciju sad u arapskom svijetu, muslimanskom svijetu. Gdje god su nemiri, to su muslimanske zemlje. Nije čudo. Zašto ti nemira nije bilo u prvom stoljeću hidžetskom? Zašto ih nije bilo? Zašto su muslimani u prvom i drugom hidžetskom stoljeću osvojili čitav dunjaluk? A danas se sam dunjaluk sjatio na ono što je ostalo malo muslimana. Zašto? Zbog onih svojstava koji muslimani danas kod sebe posjeduju, svojstva zbog koji su uništeni narodi prije nas koji su poslanici dolazili. Narod Saliha, također se spominje ovdje. Narod Saliha, zašto je uništen? Ko zna? Zašto je uništen narod Saliha? Zato što su zakali devu. Traži se od njega dokaz da je istina ono što govoriš nekako. Istina neka izađe iz ovoga kamena deva. Pa izašla deva. Pod određenim uvjetima. Tražili ste, dobili ste pod određenim. Jer su poslušali nakon te šartove, nisu zaklali se. Odbili su poklonost kome? Svome poslaniku. Pa su uništeni. Kada sada pogledate sve ove epitete, ova svojstva, današnji muslimani kod sebe imaju. I nije čudo onda što bivamo uništavani, što poplavom, što provalijama, što bombama koje te dolaze od ozgo od nekoga, što raznim drugim bolestima koje se pojavljuju. Nije nikako čudo. Ali, shodno ovome hadithu, neće Allah Đelešanu dozvoliti nasilniku i nepravilniku da lijepo ode sa ovoga svijeta. Bilje živna više u svojemu sanjefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Safvana al-Basri. Safvan al-Basri jeste tabir umro 174. godine u Hidžri. Od njega bilježi u svojim hadijskim djelima Buhari u svome sahiju. Bilježi ima Muslim u svome sahiju, Tirmizi u svome sunenu.
Nesaj u svome sunenu i Ibn Mađe u svome sunenu, samo Ebu Davud od autora sunena nije zabilježen jedan hadis preko njega. Obilježen je šebe, kaže kada bi Safvan učio ajet وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّمُنْ قَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ Saznaće, kaže, sigurno oni koji su činili nepravdu i nasilje na dunjalu. اَيَّمُنْ قَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ Ovo ne možete nikako prevesti u bosanskom jeziku da hoćete. Niti možete razumjeti to kao početnici u arapskom jeziku. Ne možete razumjeti. Zato se morate vratiti na stručnjake arapskog jezika i stručnjaku tefsirskim znanostima kako su ovo protumačili. Između ostaloga, saznaće sigurno onaj koji je činio nepravdu na ovome svijetu onoga momenta kada bude odlazio sa njega, da se vraća u ružnije ili ljepše boravište od onoga koji ima u momentu časa smrti. U gore boravište ga čeka. U momentu smrti. O čemu se radi? Nikada, braćo, onaj koji je činio zulum i nepravdu na dunjaluku nije umro na seđdi, ako se nije pokajao. Niti je umro kod Kabe, niti je umro na Allahom putu, boreći se da uzdigne Allahu vjeru. Nikada. Nego oni koji su činili nepravdu i nasilje umirali su kako? U najgorim mukama. I na najgore načine. Broj onih koji su činili nepravdu i kako su strašno završili matu Kur'anu. A imate i također kroz istoriju islama. A imate i također pred vašim očima. Ja ću vam samo spomenuti jednu stvar. Hussein Salim. Hussein Salim je braćo Egipćanin. Uzmite, otkucajte na taj Google, pišite Hussein Salim. On je jedan od najbogatijih ljudi na svijetu. Bio je desna ruka Mubarakovom sistemu. Za njega je Mubarak mala beba, što se kaže, po pitanju onoga što je nakrao od svoga naroda. Za njega su govorili imperator. Imperator. Toliko je imetka imao. Nije smio niko da ga pogleda kako ne treba. A kamo li šta drugo? Prodao je gas Egipta židovima za cijenu koja je manja od tržišne cijene. Pazite ljudi, Egipat nekada ratovao protiv židova da vrati svoju zemlju. Palestina okupirana, zuluma toliko načinjeno i on sklapa ugovor sa židovima da proda gas svoga naroda neprijateljima islama i njegove zemlje za cijenu koja je ispod tržišne cijene. Je li to džaba? Nije. Zato će dobiti šta? Odriješenu kesu. Njegov imetak su procijenili između 60 i 100 milijardi dolara. 60 i 100 milijardi dolara. Sve što ima od svoga imetka. Još uvijek se ne zna koliko još ima nerasknjiženo. Pa je pobjegao u Španiju kada je, prije nego što će mu bazi da spane slaz, pobjegao u Španiju tamo, pa su ga tamo Španci uvatili zbog drugih malverzacija koji imao, pa je pušten sa kefalom, takozvano, odnosno, koja je bila ogromna. Pa je došao sad ovaj general na vlast, pa je sa njih da sklopije savez. Vrati se nama, dođi malo kod nas u zemlju, dođi u svoju rodnu zemlju, ali da ti državi platiš nešto imetka. Pa su sklopili ugovor da vrati državi milijardu i oko milijarde dolara da on vrati državi pa da on može slobodno da uđe. Dobro. Znate sad kako je on, na čemu je on? Znači, ovo sam, znači, podatak od oktobra mjeseca. U kolicima i ne možeš razumjeti njegov govor. Njegova čerka sad hoda sa njim da onima koji vam dolazi u goste ili na televiziju da ona prevodi što on govori. Arab koji je voditelj emisije i ne zna šta on priča, mora njegova čerka da prevede šta on priča. A nekad je znao, je zglobito govoriti. Nekada je sa jahtama svojim plovio, privatnim avionima, a danas
nepokretan u kolicima, ne može nužde da izvrši u ono tamo mjesto gdje treba da izvrši. Nego mora neko da ode sa njim. I ovo još, braće, šta? Nije završetak njegov. Sjećam se jednog doktora na univerzitetu, kad smo bili, gdje je govorio, da hoće, kaže, vladari, arapski vladari, uzeti pouku na čemu su njihovi očevi završili. Nijedan nije završio kako treba. Nijedan. Svi su završili ružnim završecima. Teškim, tragičnim, bolnim završecima, iako su se liječili u najvećim bolnicama svijeta. Ali zulum i nepravda kod Allaha ne može pobjeći. Iza ahadehu lem yeflithu, kad ga Allah bude ščepao, neće ga pustiti ni trenutka jednog. Gotovo. A momenat taj kad dođe, dokle ne dođe taj momenat, svašta će da radi. Ti ćeš se čuditi i vretiti. Otkud? Zatvorio, pobio, srušio, živi i opskrbom dolazi. I zdrav, i mirno spava. Doće momenat. A ti, jadik, se boriš i ovako i inako, niti si zdrav, niti si slobodan, niti mirno spavaš. Niti imaš. Do određenog momenta. Zato dolazi šta? وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ الظَّلَمُ. Pa će oni koji budu nasilje čini na dunjaluku, momenta kada budu sa ovoga dunjaluka odlazili, znaće tada da odlaze na kako mjesto? Bolje ili gore? A? Profesori kažu, ovo znači šta? Samo na gore mjesto odlaziš. Pazite sad ovo. Momenat smrti takvih ljudi je lahak ili težak? Težak moment. Ali ništa to nije sprem onog mjesta koji ga šta? Čeka. Imao je sve na dunjaluku. Sve na dunjaluku imao. Liječio se kad je htio. Doktori mu kući dolazili. To specijalisti iz Britanije dođu. Ha! Jedan, ovako ću vam da kažem, sinovi od jednog vladara u arapskom svijetu. Ovaj Husein Salim je, braćo, bio takozvani, znači ga, vlasnikom Šarmašeha. Jeste čuli za taj grad? Šarmašeh jeste najgore mjesto na dunjaluku koje postoji. Nalazi se u Egiptu na Crvenom moru. Najgore mjesto na dunjaluku koje postoji. U njega ne može obični Egipćanin da uđe osim kao čista čulice, kuhar i da čisti hotele i da prodaje turistima koji dolaze određene stvari. Običan ne može ući. Samo može da uđe Egipćanin koji je šta? Bogat, generali i ostala svita. Običan da uđe, ne možeš. Zbog čega? Zato što imaš, prije nego što uđeš u taj grad, imaš barikade gdje te pregledaju, vraćaju i tako dalje. Ne ise. On je bio takozvani zalijska vlasnikom u Šabla Šehla. Kaže, jedan puta jedni od sinovi od jednog vladara bili su tu na ljetovanju i njegovo dijete je poželilo, kaže, sladoled. Ovo priča ljudi koji su bili. I to kakav sladoled? Takvi ne idu obične sladolede. Kakav sladoled? Sladolede koje je naučio da jede, kaže, u Parizu. Da hodaju, putuju. Pa je, kaže, otputovao taj, ili dvojica ti sinova, otputovali su sa privatnim svojim avionom u Pariz, sladoled tamo te kupili, sladoled u posebne posudice i vrati opet vam ovome Egipat dijete da se dati. Možete misliti, ovo sam čuo juče, braćo, do čega dolazi, kakav zulm i kakva nepravda se radi, dok dijete neko nema da pojede koru hljeba, njegovo dijete će šta dobiti sladoled iz Pariza sa posebnim privatnim avionom da se ode po njega. Jel ovo zulum, braćo? Ništa nije čudo što se danas događa kod nas muslimana. Vjerujte mi. Ništa. Znači, ja sam bio u Siriji prije ovoga rata. 2008. godine. 2008. sam godinu prolazio kroz Siriju kad sam odlazio do rata. Ja nisam mogao da vjerujem da onakve stvari kod ljudi bude prisutno od etikada i to nekog uvjerenja. Bosanski muslimani po pitanju vjerovanja, ubjeđenja su zlato sprem njih bili. Ti će nećeš naći da neki musliman kaže da ima neki koji u kaburu da on može da obskrbi. Da mrtvac može obskrbiti nekoga.
Da mrtvac može biti uzrok da neko dobije dijete, to nećete naći. Osim nešto rijetko, ali tamo će to naći na svakome koraku. Nisam mogao da nađem džamiju da klanjam gdje nema kabura u džamiji. Hajde, nema kabura, nego taj kabur u džamiji je okrašen zelenim svjetlima, napravljen mauzolej od njega čitam. Morao sam da idem nekoliko stotina metara dole niže skroz u jednu malu džamijicu gdje kabura nije bilo unutra. Sve ostalo bilo pod kaburima. Kabur unutra. Čovjek umre, malo znaniji, učeni, u džamiju go kopavaju. Jesu ko me lavrać. I ništa nije čudo što se to događa. Prolazim po jednom puta, parkiraš da je Elisla ja Rasulallah, piše. Kaže, o Allah, uposlednji će spasi nas. Napis ogroman. Na zidu ispisan. Ko će te spasit? Allah će reći vam. Ritna ja Rasulallah piše. O Allahu posljedče, spasi nas. Allahu poslanik sa osnovne poslat živio do određenog momenta. Njegov život se završio. Ti tražiš od onoga koji je preselio svome gospodaru da te spasi. I onda se ibretiš i tudiš. Zbog čega ovo? Ništa, Allahi nije džaba. Makar sebe te i dinas, kako dolazi u ajetima, fitne koji dolazi smutnja jeste zbog onoga što su ljudske ruke uradili. Pazite, braćo moja draga. Uhšuru alladhina zalemu azvađahum makanu ja'budu min duni Allahi fahduhum ila siratul jahim. Kaže Allah dželešanu. Kaže Allah dželešanu kada govori o proživljenju. Uhšuru alladhina zalemu. Proživite ili proživljen će biti oni koji su nepravdu i nasilje na dunjaluku činili. Wa izvađuhum i njihove šta? Supruge, muževi i žene. Sve u paru. Wa makanu ya'buduni ono zbog čega su ili ono što su oni obožavali min duni Allah mimo Allaha dželešanu fehduhum ila siratul jahim. I kaže fehduhum, govori Allah dželešanu melekima. Fehduhum ila siratul jahim. Huda, znate šta je huda? Uputa, ili tako? Fehduhum ila siratul jahim. Vodite i ka putu sirat koji vodi samo prema jednoj stvari koja je koja? Džehennem. Isto kad te stavi na onu traku. Kad pile zakolje, stavi ga kosu. Zakolje pile, stavi ga na onu traku i ono ide tamo. Na onoj traci oni ga tam peruta, oni tam ga sjeku. Jel tako se radi? E, imaš kud pobjeć. Siratul jahim je jedan. Kao što je siratul mustaqim jedan. Siratul jahim, kad dođeš na to da ideš prema njemu, ne možete ništa više spasiti. Allah dželešanu, braćo moja draga, je između ostaloga opomenuo muslimane da ne smiju prema onima koji čine nepravdu i zulum i nasilje, prema njima naklonost izražavati. Ne smiješ sa njima imati lijepe, bratske, što bi rekli mi, odnose. Da tu bude mahabbe, da vlada između vas prijateljstvo, puno ljubavi. Joko, brate, rekinu ili lezina u valemu, fete mesecu ako mu nalu. Nemojte slučajno da bi prema onima koji su učinili nasilje i nepravdu, njima se vi šta? Približili, naklonili, lijepo mišljenja o njima imali, lijepo sa njima razgovarali i tako dalje. Mora postojati određena granica. Zbog čega? Da vas neće zbog toga što vi činite također šta? Kaže Allah, dotaknuti vatra. Dotaknuti vatra. Ne mora biti uzrok da udeš, da boraviš u njoj, da te dotakne dostaje. Zbog čega? Zato što oni koji čine nepravdu i nasilje na sebe ne ulače šta? Kaznu i belaje. I ako insan koji je čestit oženi kakvu koja čini nasilje nepravdu u svoju kuću donosi šta? Belaj! A ako se ona uda za onoga koji je kako ne treba i koji čini nasilje nepravdu, teško njoj onoj kući gdje će sigurno doći belaj ako se ne bude pokajao. Stoga, insan koji, pazite sad koliko ćete naći da žena ko biva vjernica tamo vam udala se za onoga koji je najveći zalim, čini nepravdu na dunjaluku. Jedeš, piješ od onoga što on donosi, sa zulumom stečeno, sa korupcijom i mitom. Pitanje samo kako će on biti kažnjen, a možda i ti budeš sa njim u momentu kažnjavanja.
Jer nećemo insan da se iz toga izvuče. Kaže Allah poslanik sa svom hadis koji bilježi Buhari u svome sahihu, govoreći braćo o pravima muslimana, prema muslimanu između ostaloga. El muslimu ahul muslimu. Kaže musliman je brat muslimanu. La yazlimuhu wa la yuslimuhu. Neće mu, kaže, nepravde i nasilje šta učiniti. Wa la yuslimuhu. Niti će ga šta izdati i predati nekome. Neće ga, znači šta? Nasilje, nepravdu mu neće učiniti. Niti će ga šta izdati, prevariti i da ga nekome preda. Zarobi ga pa ga preda. Da vam ja ne govorim o tome koliko je muslimana isporučivano od strane muslimanskih zemalja nevjerničkim zemljama da budu tamo zatvoreni. To je vama već poznato. Koliko je muslimana koji muslimanu čine zulum? To su primjeri, braćo moja draga, koji su ogromni, ogromni. I sve se piše, sve meleki pišu. I sve više zuluma, i sve više nepravde, i sve više zuluma, sve više nepravde. Do određenog momenta. A tada više neće biti. Tada više neće biti vremena da se insan može popraviti okolju kao i hata, da stao firullah i dodako. Ako ima neko. Allahu ekber, Allahu ekber. La